Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Počela je još jedna radna nedelja. Počeli smo je sa kišom, sa snegom. Danas u Pirotu sneg, hladno, onako pravo zimsko vreme. Baba Marta se ne da, kažu meteorolozi. Neće se ništa menjati ni sutra, ni narednih dana, već tek u stvari od petka možemo očekivati i sunce. Naravno, nama ništa drugo ne preostaje nego da se prilagođavamo vremenskim prilikama, ali i novim merama kriznog štaba. Narednih dana bit će zatvoreno sve osim prodavnica, hrane, apoteka i pumpi. Ovo je, da kažemo, samo jedan deo informacije. Čućete tokom emisije ko će raditi, ko može da radi, ko ne može da radi. Čućete kompletnu informaciju o novim merama Republičkog kriznog štaba. Naravno, tu su i novi podaci ne samo Zavoda za javno zdravlje, već i Ministarstva zdravlja. Broj novo potvrđenih slučajeva obolevanja danas je prešao brojku od 5000. U Pirotskom okrugu još 39 osoba potvrđenih na koronavirus. Ovo nije, da kažemo, jedina tema. Između ostalog, pričat ćemo i o Pirotu koji se našao na mapi ekološko pogodnih gradova. Takođe, grad pomaže privrednicima subvencionisanjem, još jedna vrlo značajna priča, ali naravno neizostavno će biti i vesti iz kulture. Lepe informacije stižu nam iz Pirotskog istorijskog arhiva. Izdata je još jedna značajna knjiga vezana je za Dragoljuba Jovanovića, o tome više tokom Hronike. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Počinjemo vestima dana. Odluka kriznog štaba. Narednih 5 dana biće zatvoreno sve osim prodavnica hrane, apoteka i pumpi. Pirot na mapi Srbije kao ekološki pogodan grad. Istorijski arhiv izdao doktorsku disertaciju Dragoljuba Jovanovića. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Svaki deseti stanovnik Pirota je u stanju socijalne potrebe. Preko 20% stanovništva su ljudi stariji od 65 godina. Ne postoje precizni podaci o broju samohranih roditelja, kao ni o broju osoba sa smetnjama u razvoju. Čak 90% Roma u Pirotu je nezaposleno. Pojedine kategorije stanovništva nevidljive su u lokalnoj zajednici. Podizanje kvaliteta života licima koja su u stanju socijalne potrebe višestruko je značajno kako za njih same, tako i za bliže okruženje i širu društvenu zajednicu. Podržite inicijativu da svako dobije svoje mesto pod suncem. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Hroniku počinjemo novim vestima koji su u 15 sati objavljeni na sajtu Ministarstva zdravlja. Novi presek, više preminulih od COVID infekcije na nivou Srbije i veći broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja, kao što se može videti u šemi, od 17.782 testiranih, kod 5.201 osobe potvrđeno je prisustvo virusa korona. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubio je 31 pacijent. Trenutno na hospitalnom lečenju je 4.571 osoba, 211 osoba je na respiratorima. Do sada je u Srbiji testirano više od 3 miliona građana, 3.182.095 ljudi, a više od pola miliona je potvrđeno na COVID od početka epidemije, znači za više od godinu dana. Danas je održana sednica Republičkog kriznog štaba, donete su nove mere, neće biti policijskog časa niti zabrane kretanja, ali će biti nekih novih pravila koja su važila i minulog vikenda. Evo detalja.
Premijerka Srbije Ana Brnabić ističe da su nove mere kompromis, da radi sve što je neophodno za koliko toliko normalan život, a umjesto 14 dana koliko traži medicinski deo kriznog štaba, nove mere biće na snazi 5 dana. Krizni štab doneo odluku da se pooštre mere, da od sutra do ponedeljka režim rada bude, režim rada i života praktično bude kao prošli vikend. Dakle, da se od večeras sve zatvori i da taj režim bude sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja, onda ćemo od ponedeljka videti. Dakle, nećemo uvoditi policijski čas, neće biti zabrane kretanja, radit će prehrambene prodavnice, radit će apoteke, benzinske pumpe. Vrtići nastavljaju da rade uz maksimalan oprez, rekla je premijerka Ana Brnabić posle sednice kriznog štaba. Pozvala je vaspitače i zaposlene u vrtićima, ukoliko se do sada nisu vakcinisali, da to učine. Učenici nižih razreda osnovne škole će najverovatnije od ponedeljka preći na online nastavu. Vrtići će raditi i nastavit će da rade. Što se tiče nižih razreda, dakle od prvog do četvrtog razreda, zato smo ostavili ovih nekoliko dana da vidimo kako najbolje da se organizujemo i kao i do sada zaista sve opcije dolaze u obzir. Mi ćemo se truditi onda i da sve škole budu zatvorene, ali ako negde postoji baš ozbiljna potreba da vidimo kako možemo da uradimo. Ovo su vanredne okolnosti, moramo da vidimo kako možemo da pravimo i u tom i u svakom smislu kompromise da roditelji mogu da nastave da rade, a da deca budu bezbedna. U hotelima kafići samo za goste hotela. Skijališta, restorani, kafići u skijalištima se zatvaraju, ne radi ništa, osim naravno hotela. Ali u hotelima samo i striktno za goste hotela i tu ćemo pojačati i dodatno inspekcije, skijališta rade, iako medicinski deo kriznog štaba zaista zahteva da se iz skijališta u potpunosti zatvore. Jedina i najbolja zaštita je imunizacija, dodala je premijerka. Ističe da je to podrška zdravstvenom sistemu, čiji radnici već godinu dana rade u teškim uslovima. Biće povećani kapaciteti za testiranje i kontrolu testiranja na granicama. Jedini put iz ovoga je vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. Ja sam zadovoljna kako teče vakcinacija u Republici Srbiji. Imamo svaki dan između 10 i 12 hiljada novo prijavljenih ljudi za vakcinaciju. Imamo naravno i veliki broj ljudi koji se ne prijavljuju putem portala e-uprave, ani putem call centara. Zbog toga smo od subote krenuli, nakon dobrog iskustva iz Sremske Mitrovice i Kruševca, krenuli da otvaramo punktove za one ljude koji se nisu prijavili. To dosta dobro ide. Najavljeni su razgovori sa onima koji su najviše ugroženi ovim merama, pre svega ugostiteljima, kao i onima koji su protestovali za vikend, muzičarima, fotografima i privrednicima koji ne mogu da rade. Štab očekuje da nove mere uz vakcinaciju daju rezultate i da stagnira broj obolelih od naredne nedelje, kada će ponovo analizirati epidemiološku situaciju. Čuli ste o novim merama, evo dopune praktično od sutra, odnosno od večeras. Tržni centri ne rade, kafići, restorani, bioskopi, muzeji, galerije, kozmetički, frizerski saloni, saloni lepote, kladionice, kockarnice, dečije igraonice, teretane, vežbaonice, fitness centri, bazeni, baloni za sport. Tokom narednih dana na snazi će biti epidemijske mere kao i prethodnog vikenda, odnosno kako je vikend uobičajeno neradni. Bitno je naglasiti da se mera zatvaranja na odnose na preduzeće, fabrike i njihove interne organizacije radi poslovne aktivnosti. Identično kao i za vikend, objekti na koje se ovo ograničenje rada u narednim danima ne odnosi jesu apoteke, ordinacije, laboratorije, stomatološke i veterinarske ordinacije, veterinarske apoteke, trgovinski objekti u kojima se prodaju prehrambeni proizvodi, pijace, zelena pijaca, prodavnice stočne hrane, pet šopovi, samostalni maloprodajni objekti u kojima se kupovina obavlja bez ulaska kao objekata, to su kiosci i trafike, objekti i radnje u kojima se pružaju usluge koje ne zahtevaju dugotrajno prisustvo korisnika, u kojima je kontakt ograničenog trajanja, poput obućara, staklorezaca, krojačkih radnji, autoperionica, hemijsko
hemijska čišćenja, benzinske pumpe, to ste malo čas mogli da čujete, restorani i barovi u okviru hotelskih i drugih kategorizovanih smeštaja isključivo za goste koji imaju prijavljen boravak u tom hotelu, sportski objekti za pripremu i održavanje registrovanih takmičenja u okviru nadležnih nacionalnih sportskih saveza, a bitne napomene su da šalteri prodaje hrane u restoranima, kao i ni šalteri prodaje kafe i piće u lokalima na šetalištima nije dozvoljeno. U nastavku govorimo o epidemiološkoj situaciji na teritoriji okruga. 39 novopotvrđenih slučajeva obolevanja na teritoriji okruga. Posljednji su podaci Zavoda za javno zdravlje. Ako to raščlanimo na opštine i na grad Pirot, izgleda ovako: 27 laboratorijski potvrđenih slučajeva iz Pirota, 4 iz Dimitrovgrada, 2 osobe iz Babušnice i 6 iz Bele Palanke. Pozitivno je 35% analiziranih briseva od ukupnog broja testiranih. Na analizu je poslato još 48 uzoraka. Naložena mera kućne izolacije za skoro 100 lica, tačnije 96, za ukinuta za 23 osobe. Na lečenju u opštoj bolnici je 33 bolesnika, navodi se u saopštenju zavoda. Što se tiče COVID ambulante, juče veliki broj pregleda, 217, od toga 73 prva i 144 kontrolna. Epidemiološka situacija nepromenjena u odnosu na jučerašnji izveštaj. Dimitrovgrad, Bela Palanka, Pirot nepovoljna sa tendencijom pogoršanja, u Babušnici sa tendencijom prelaska u nepovoljnu. Epidemiolozi upozoravaju da je intenzitet prenošenja virusa u populaciji ponovo visok. Imali smo, da kažemo, jedan određeni period kada je bio umeren, kako kažu epidemiolozi. Maločas ste čuli kakva je situacija kada je vakcinacija u Srbiji u pitanju. Što se tiče Pirotskog okruga, od početka masovne imunizacije do 15. marta vakcinu je primilo na teritoriji okruga 15.694 lica, od toga više od 10.000 ljudi je primilo obe doze vakcine, kažu u Zavodu za javno zdravlje Pirot. A na COVID i u COVID odeljenju opšte bolnice trenutno su na lečenju 33 pacijenta. Pulmolog dr. Snežana Jotić kaže da nema mnogo pacijenata sa težom kliničkom slikom, što jeste dobra vest. Na COVID odeljenju opšte bolnice Pirot leče se pacijenti sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom. U ovom trenutku u Pirotskom okrugu broj pacijenata iako izlazi veliki, klinička slika nije tako dramatična kao što je bila u decembru mesecu. Znači, sporadični su pacijenti sa jako teškom kliničkom slikom i uglavnom ima lečenje povoljan ishod po pacijenta. Klinička slika obolelih od COVID-a može biti blaga. Kod takvih pacijenata javlja se gubitak čula ukusa i mirisa, temperatura, dešava se da i nemaju povišenu telesnu temperaturu, mnogi osjećaju gušobolju, bolove u mišićima i zglobovima, kao i malaksalost. Pojedini imaju i gastrične tegobe, pokazuju dosadašnja iskustva medicinskih stručnjaka. Doktorka Snežana Jotić kaže da oni koji utvrde da su zaraženi COVID-19 ne treba da paniče, ali da moraju da prate stanje i da se jave lekaru ukoliko se ono pogoršava. Ukoliko se pojavi kašalj, visoka temperatura, pogoršano opšte stanje, znači sa jako malaksalošću i sa otežanim disanjem, obavezno je javiti se lekaru, jer onda moramo napraviti i snimak pluća da vidimo da li je u pitanju upala pluća, odnosno koji stadijum upale pluća je u pitanju. I ono što je veoma bitno, to je da kad pacijenti dođu i utvrdi im se pojava upale pluća, ne znači da će biti hospitalizovani i ne treba da to odmah prerastu u neku paniku, jer upala pluća se i ranije i sad lečila, dešava se u nekim sporadičnim slučajima da se desi pogoršanje kliničke slike i znači opšteg stanja pacijenta i nalaza na plućima. Za one kod kojih se ne razvije teža klinička slika, terapija je simptomatska. Lečenje je isto kao kod ostalih virusnih infekcija, a podrazumeva unošenje veće količine tečnosti, uzimanje vitamina, dijetalnu ishranu i odmaranje, kažu lekari. Prelazimo na ostale važne teme. Pirot se na mapi Srbije pozicionirao kao ekološki pogodan grad. Na regionalnoj deponiji je linija za primarnu selekciju otpada, a izgradnja linije za sekundarnu separaciju jedan je od najznačajnijih projekata ovog preduzeća i grada Pirota u oblasti unapređenja zaštite životne sredine. O ovoj temi razgovarali smo sa Nebojšom Ivanovim, direktorom regionalne deponije Pirot. Kako bi posao sakupljanja otpada bio isplativ, neophodna je izgradnja postrojenja za separaciju otpada.
Izgradnjom ove mini fabrike stvaraju se uslovi da se više od polovine sakupljenog otpada proda kao sirovina za nove proizvode i samim tim stekne profit. Regionalna sanitarna deponija Pirot na mapi je gradova koji se ističu u zaštiti životne sredine. Prva faza izgradnje postrojenja za sekundarnu separaciju komunalnog otpada na deponiji je završena. Ukupan iznos investicije je 264 miliona dinara. Do sada su uložena 132 miliona. Značajna sredstva je ministarstvo odobrilo, 70 miliona i 32 miliona koje je ministarstvo odobrilo prošle godine za izgradnju projektno-tehničke dokumentacije, to je za izradu 15 ili 16 projekata. U tom delu prioritet je normalno se završi i linija, pa zbog toga su ta sredstva prenamenjena i mi kao deponija treba da obezbedimo i sopstveno učešće 32 miliona i 700, tako da je zatvorena finansijska konstrukcija. I da kažem, ne da imaćemo do kraja godine, mi smo i dali na jednom razgovoru i sastanku u ministarstvu obavezu smo dali da do kraja godine linija bude puštena u probni rad. Ovo je jedinstven projekat u Srbiji, kaže Ivanov, dodajući da linija za separaciju otpada postoji samo u Užicu. Uslediće i javna nabavka za neophodnu mehanizaciju. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić očekuje da do kraja godine bude probno puštanje u rad linije za sekundarnu separaciju otpada na deponiji. Najavljuje i druge važne projekte u oblasti ekologije i zaštite životne sredine. Jedan od važnijih je i izgradnja druge ćelije deponije. Ta druga ćelija na deponiji treba da reši problem odlaganja otpada u narednih 15 godina i to je još jedan projekat koji je pred nama. Zapravo kada sve sagledamo, mi imamo nekih 6 miliona eura koje moramo da uložimo u zdravu životnu sredinu u narednom periodu. Tu bi ja dodao obavezno i kompostanu. Imamo već stanicu za merenje otpadnih voda, a i naravno stanicu za merenje zagađenja vazduha koja je nama veoma važna kako bi nam dala mogućnost da predviđamo dalje korake u ekologiji. Mi smo već počeli ušli u tu investiciju, treba da nastavimo tu investiciju, tako da gradu Pirotu i Pirotskom okrugu omogućimo da u narednih, posle 22. 3. 4. u narednih 15 godina imamo bezbedno i sigurno odlaganje komunalnog otpada koje garantuje tamo negde do 2032. 3. godine sigurno odlaganje komunalnog otpada. Deponija je, pored ovih kapitalnih projekata, i nosilac akcije Recikliraj za Pirot, koju realizuje sa lokalnom samoupravom Pirota i komunalcem. Ova akcija podrazumeva odvojeno sakupljanje plastične ambalaže, a kasnije i kartona, papira, gvožđa, aluminijuma i svega što je neopasni komunalni ambalažni otpad. Akcija je usmerena ka građanima, ali i privredi. U Pirotu je oko 230 kaveza za odlaganje pet ambalaže. Krajnji cilj akcije je da plastika ne ide na deponiju, već da se reciklira i da oni koji se time bave imaju određenu ekonomsku korist. A u cilju ublažavanja negativnih posljedica epidemije COVID-19 i poboljšanja uslova života marginalizovanih grupa u 6 gradova i opština pokrenuto je sprovođenje mera aktivnog radnog angažovanja pilotiranjem koncepta koji se zove Cash for Work, odnosno zajedno za zajednicu. Ovaj koncept obuhvata potrebe ciljne grupe, njihove kapacitete i resurse u cilju ostvarivanja određenog društvenog interesa lokalne zajednice. Meru radnog angažovanja realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ zajedno sa NALED-om i asocijacijom koordinatora za romska pitanja. Romi i romkinje, povratnici, povratnice, samohrane majke, žene na žrtve nasilja, osobe sa invaliditetom, nezaposleni duže od godinu dana i lica iz drugih marginalizovanih grupa mogu do 20. marta da se prijave za program radnog angažovanja. Očekuje ih angažovanje u trajanju od 3 do 4 mjeseca u periodu april-avgust, dok će se u ulozi poslodavaca naći javne institucije, ustanovi i organizacije civilnog društva. Da podsjetimo, ovaj projekat realizovat će se u Vranju, Aleksincu, Pirotu, Kruševcu, Kragujevcu i Subotici, a predviđeno je da u meri radnog angažovanja učestvuje 210 osoba. A mi ćemo naravno razgovarati sa koordinatorom za romska pitanja o tome kako će sve ovo biti realizovano i da čujemo više detalja o ovom važnom projektu. A grad Pirot raspisao je javni poziv za dodelu pomoći preduzetnicima i mikro i malim privrednim društvima subvencionisanjem kamata na kredite poslovnih banaka. Poziv je otvoren do kraja godine. Preduzetnici i predstavnici malih i srednjih preduzeća iz Pirota koji ne obavljaju delatnost u oblasti primarne poljoprivredne proizvodnje i trgovine mogu da konkurišu za dobijanje kreditnih sredstava grada Pirota.
Reč je o investicionim kreditima namenjenim privredi. Oni su strogo namenski, mogu se koristiti za kupovinu, izgradnju, adaptaciju, sanaciju proizvodnog ili poslovnog prostora, za nabavku opreme, specijalizovanih alata, mašina, softvera i drugih kapitalnih dobara. Inače, ovi krediti su sa rokom otplate do 36 meseci, ono što je ključno da grad subvencioniše ovaj kamatu. Iz budžeta grada je za subvencionisanje kamata na kredite izdvojeno 2 miliona dinara. Ukoliko bude interesovanje nešto veće u odnosu na prethodne godine, razmotrit ćemo i opciju da kroz rebalans izdvojimo i dodatna sredstva, ali o tom potom vidjet ćemo kako će se razvijati situacija. Javni poziv nije vremenski ograničen, traje do trenutka utroška sredstava, najkasnije do 31.12. ove tekuće godine. Dokumentaciju za prijavljivanje zainteresovani mogu da preuzmu sa zvaničnog sajta grada Pirota, kao i u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i u bankama Credit Agricole i Poštanska štedionica sa kojima grad ima sporazum o saradnji. U početnom prilogu mogli da čujete šta je ono što nas čeka u narednih 5 dana kada je epidemiološka situacija u pitanju i nove mere. Da kažemo da zbog aktualne epidemiološke situacije je otkazana sutrašnja svečanost povodom početka izgradnje šoping parka u Pirotu, a da će novi termin biti naknadno utvrđen u zavisnosti od epidemiološke situacije. Tu su i vesti sa graničnog prelaza Gradina, tačnije iz uprave Carina, jedna interesantna zaplena. Carinici su na prelazu Gradina u saradnji sa policijom zaplenili zlatne pločice i dukate, možete ih vidjeti na fotografiji, čija je vrednost procenjena više od milion dinara. U saopštenju se navodi da je prekršaj otkriven u džipu nemačkih registarskih oznaka kojim su u Katurskoj putovali jedan nemački i jedan švedski državljanin. Pretresom mu u džepu sa koji je vozač nosio na sebi pronađene su dve investicione pločice i dva dukata od najfinijeg zlata, čija je ukupna težina oko 200 grama. Putnik je rekao da su pločice i dukati zapravo sasvim se slučajno našli u njegovom džepu, da ih je tu zaturila njegova ćerka koja se sa njima igrala, a on je pre puta propustio da ih izvadi i ostavi kod kuće. Reč je o južnoafričkim krugerandima od kojih je jedan iskovan 75. godine, a drugi 2019. Mada ih carinici do sada nisu otkrivali, reč je o jednom od najrasprostranjenijih zlatnika na svetu koji se proizvode od zlata iskopanog u bogatim nalazištima Južne Afrike. Na prednjoj strani je lik Pola Krugeranda koji je bio predsjednik ove države u drugoj polovini 19. veka. Na poleđini zlatnika je južnoafrički nacionalni simbol antilopa Springbok, kaže se u saopštenju uprave Carina. A naredne minute posvećujemo kulturi, tačnije radu istorijskog arhiva koji je izdao doktorsku disertaciju profesora doktora Dragoljuba Jovanovića pod nazivom Optimalni prinos od radničkog rada. Naravno, to nije sve. Istorijski arhiv planira još tri vrlo značajne publikacije. O ovoj temi za televiziju Pirot govori Predrag Novidanović, v.d. direktora istorijskog arhiva. Posle izdavanja dnevnika Dragoljuba Jovanovića u 4 toma, Istorijski arhiv u Pirotu izdao je još jedno delo posvećeno ovom naučniku, političaru, profesoru, a to je njegova doktorska disertacija pod nazivom Optimalan prinos od radničkog rada, i o tome u narednim minutima razgovaram sa vršiocem dužnosti direktora Istorijskog arhiva u Pirotu, Predragom Novidanovićem. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledocima. Ovo je veliko i značajno delo, opet izdato u saradnji sa porodicom Dragoljuba Jovanovića. Dragoljub Jovanović je za manje od 3 godine napisao dve doktorske disertacije i odbranio tezu na Sorboni 1923. godine. Recite nam nešto o ovom delu. Pa ovo je zaista kapitalno delo i ovo delo nam u stvari prikazuje Dragoljuba Jovanovića sada u jednom drugom svetlu, ili bismo rekli prvom svetlu, jer je on najpre učeći u Parizu, na Sorboni, u stvari bavio se tom jednom novom pojavom u tadašnjem društvu nakon same industrializacije, dakle to je radnička klasa. Među prvim u svetu je ukazao na taj sloj ljudi od koga se zaista jako očekivalo, od koga se jako puno tražilo,
a čiji su uslovi rada bili zaista dramatični i problematični. Dakle, on je među prvima u toj nekoj sociološkoj terminologiji upotrebio taj sloj i njime se bavio, što ga čini zaista pionirom u toj sociološkoj strukturi. Mi upravo i ovim delom u stvari vidimo i Dragoljuba Jovanovića u jednom drugom svjetlu koga mi do sada nismo malte ne imali, jer smo se Dragoljubom Jovanovićem bavili uglavnom kao političare, a ovo nam otkriva tu njegovu sociološku dimenziju koja je zaista interesantna i za nas veoma bitna. Arhiv, evo, sa izdavanjem ovih publikacija u stvari izlazi iz ove lokalne okvire gdje se mi naš osnovni zadatak koji je primat, ali nam je drago što eto uspevamo da imamo i ovakve naše sugrađane koji nam otvaraju svetske probleme, teme globalnog nivoa koji su se bavili, koji se bave. Tako nam je bio recimo dr. Ilija Nikolić, pa evo sada Dragoljub Jovanović i zaista sam ponosan na to što smo radili. Odbranom ove doktorske teze, on je nagrađen Francuske akademije nauka i time praktično je postao naš prvi doktor humanističkih nauka. Rekli ste to od velikog značaja i samo za sam arhiv, ali uopšte i za grad, da bi trebalo da se jel čuva i sećanje na Dragoljuba Jovanovića, ali i ono što je on radio. Pa, tako je, Dragoljub Jovanović je jedna, čini mi se, neiscrpna tema. I mi smo sada u pregovorima sa ovim doktorom Ljubišom Mitrovićem, kao i sa Momčilom Misićem koji je priređivao dnevnik i sa još nekim ljudima, da mi pokušamo da uradimo nešto u tom značaju Dragoljuba Jovanovića za Pirot i da napravimo jedan naučni skup koji će biti tradicionalan u našem gradu, gdje bismo mi bili domaćini, a gdje bismo ugostili zaista neke eminentne naučnike koji će se baviti delom Dragoljuba Jovanovića, jer eto sada, kažem, opet otkrivamo da nije on samo političar, nije pravnik, već je on i sociolog, on je humanista, dakle, psiholog, zaista ima veliki spektar svog interesovanja koji i dalje ne istražen. Evo, mi ovim putem omogućavamo našim istraživačima da se upoznaju sa još tom nekom stranom Dragoljuba Jovanovića, tako da se nadam da će grad prepoznati ovu našu inicijativu. Nažalost, ove godine je to nemoguće, mi ćemo pokušati bar neku promociju tokom leta da odradimo sa ovim ljudima, ali se nadam od naredne godine nekakav okrugli sto koji bi se bavio Dragoljubom Jovanovićem da bude tradicionalna pojava u našem gradu, jer zaista zaslužuje. Ko su saradnici na ovom delu konkretno? Pa ovo delo, dakle, naravno da sa porodicom Dragoljuba Jovanovića i mi odštampali, tiraž je veoma ograničen, dakle samo 100 primjeraka, po 50 primjeraka i bit će namenjen ustanovama i samim istraživačima. Dakle, disertacija je pisana na francuskom, tako da je Slavica Miletić prevela. I rekao sam, dakle, pogovor je napisao Ljubiša Mitrović, profesor u penziji Filozofskog fakulteta u Nišu. I nadam se da ćemo se sa profesorom dogovoriti da gostuje u našem gradu i da izvršimo promociju. Zajedno sa ovom disertacijom i sa dnevnikom sada imamo zaokruženu celinu o radu, životu Dragoljuba Jovanovića. Mislim da je to, da nije zaokruženo. Dragoljub Jovanović je zaista, još ima. Ja mi u razgovoru sa porodicom, oni dalje pripremaju još neka izdanja. Da li ćemo mi učestvovati ili ne, to je sad drugo pitanje, ali mislim da će oni još neka dela pripremiti. Iz njihovog, dakle, razgovora saznao sam da oni još u kući još imaju materijal koji je u pisanom obliku, pokušat će i dalje da to svrstaju. Mi smo, dakle, u tim dogovoru da nakon svega toga arhivi preuzme tu građu i to je taj pisani materijal, eto, da bude kod nas. Tako da ima tu još mnogo toga, ako Dragoljuba. Biće još povoda za razgovor, je li tako? Šta je ono što trenutno još radi istorijski arhiv i ono što je u planu? Pa, arhiv, dakle, radi svoje osnovne zadatke koje
koje imamo. Sada smo se zaista bazirali na sređivanje pojedinih fondova koji su nam od velikog značaja. Od lokalne samouprave smo dobili znatna sredstva za mikrofilmovanje i digitalizaciju. Izvršili smo već pregovore sa nekim firmama, to je u završnom periodu da od aprila krenemo sa mikrofilmovanjem značajnih fondova iz naših depoa. Dalje, dakle, ova izdavačka delatnost se takođe nastavlja. Evo, završili smo prelom i kod štampara je jedno delo naše sugrađanke Snežane Branković, učiteljice u penziji, koja se bavila pirotskim Jevrejima i sećanje na njih. Takođe, ja završavam jednu publikaciju koja je pod naslovom Tri dokumenta iz Moravsko-inspekcijske oblasti. Dakle, neka dokumenta iz Prvog svjetskog rata koju sam pronašao u bugarskim arhivima, a mislim da su jako značajne za istraživanje tog perioda. Davor Lazarević radi na pirotskom brendu Kačkavalju, koji ćemo mi, dakle, pokušati zajedno sa lokalnom samoupravom da pomognemo izdavanje i publikovanje te njegove publikacije, tako da smo, eto, i tu smo aktivni smo u spojnoj službi, obilazimo registrature, sarađujemo sa njima, sada na osnovu novog zakona o arhivskoj građi, arhivskoj delatnosti, velika aktivnost ima policijska uprava još od prošle godine i zaista ljudi rade veoma profesionalno i svaka im čast na tome. Izbacuju bezvredni registratorski materijal uz našu saradnju, tako da to ide tim nekim svojim tokom. Preuzimamo ono što je najosnovnije. Vi znate da smo naši depoji prepuni, ne možemo da preuzimamo veliku količinu arhivske građe, dakle samo ono što je najneophodnije i nažalost postavljamo na vrlo neadekvatna mesta, ali moramo da se i to je još jedna tema o kojoj ćemo govoriti. Govorit ćemo naravno o svim ovim publikacijama koje ste pomenuli kada budu izašle iz štampe. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i uključenju u jutarnji program. Hvala vama. Eto, poštovani gledalci, još da dodamo da je Dragoljub Jovanović rođen 1895. godine u selu Gnjilan kod Pirota, da je zbog svog političkog delovanja više puta hapšen u Kraljevini Jugoslaviji i da se borio za, kao što smo rekli, poboljšanje položaja radnika i seljaka, da je posthumno proglašen za zaslužnog građanina Pirota, njegova bista stoji u Tijabari i organizovano je do sada nekoliko naučnih skupova o njegovom radu i delu, ali kao što ste čuli ima mnogo materijala, tako da će, nadamo se i verujemo, i narednih godina biti organizovani ovakvi naučni skupovi o Dragoljubu Jovanoviću. I hroniku završavamo vestima iz pozorišta, za koji trenutak počet će u Narodnom pozorištu Pirot igranje predstave Strah jedna topla ljudska priča, koman je inače autorski tekst reditelja Igora Vuka Torbice, a tekst je inspirisan delima Franca Ksavijera Kreca. Već od sutra ni pozorište neće raditi tamo do ponedeljka. Naravno, vidjet ćemo da li će od ponedeljka biti nekih novih informacija, nekih novih mera ili produženja, da kažemo, ovih mera koje već sutra stupaju na snagu, tačnije večeras od 21 sat. Hvala vam što ste naravno bili uz program regionalne televizije Pirot, kako biste ostanite i dalje, kako biste bili dobro informisani, i naravno poštujte mere. To je važno ne samo zbog vas samih, već i zbog ljudi iz vašeg najbližeg okruženja. Prijatno, ostanite uz televiziju Pirot.